Po završetku radova na novoj deonici u ulici Kralja Aleksandra I, a na inicijativu građana Obrenovca, od 1. septembra autobusi Laste saobraćaju na trasi glavna autobuska stanica ulica Kralja Aleksandra I, Zabranska, Tamnavska, ulica Miloša Obrenovića ka ulici Kralja Petra I. Kako funkcioniše linija 914, uverili su se predstavnici opštine Obrenovac, grada Beograda i Direkcije za javni prevoz. Kada smo razmišljali o proširenju postojeće mreže gradskog prevoza Obrenovca koji saobraća u urbanoj zoni grada, nosili smo se s tom idejom da treba stavimo u funkciju novoizgrađenu ulicu Kralja Aleksandra. To je potpuno bilo logično, tako da smo liniju usmerili u pravcu te ulice, jer tamo se nalazi i srednja tehnička škola, i gerontološki centar, naselje Topolice, izvor tople banjske vode, hotel, spa centar u izgradnji i naši bazeni. Na liniji 914 uspostavljena su nova stajališta u ulici Kralja Aleksandra I, ali i u Tamnavskoj, gde će najviše koristi imati građani naselja Šljivice i Belo Polje, gde postoje tri stanice, jedna je kod Vašarišta, jedna iza Stare Banje, a jedna kod Nove crkve Obrenovačke koja je u fazi izgradnje. Tranzitni i autobuski saobraćaj u buduće biće izmešten iz centra grada. Plan Direkcije za javni prevoz je da to uradi i uvođenjem ove linije. Mi smo iz Direkcije za javni prevoz na insistiranje građana i opštine Obrenovac izašli u susret maksimalno, uspeli da dogovorimo šta je to što narodu treba, to su ti polasci, 8 polazaka u toku dana, ima jedan u 6:45, ima i noćnog prevoza, tako da je važno da građani sad imaju prevoz i onako kako su oni tražili i u vreme kad su oni tražili. Uspostavljanje ove linije bitno je jer će se delimično rasteretiti ulica Kralja Petra I. Na kompletnom izmeštanju tranzitnog i autobuskog saobraćaja već 3 godine insistiraju članovi Komisije za bezbednost u saobraćaju. Zbog dve škole koje se nalaze u toj zoni, zbog crkve koja se nalaze u toj zoni i izgradnjom nove saobraćajnice koja prolazi pored bazena, odnosno izlazi na kružni tok, sada su se stekli svi ti uslovi da se to dovede u red. Ja moram da apelujem na grad Beograd da pored ovoga sada što se radi, da se odradi deo kada su u pitanju raskrsnice, pre svega mislim na raskrsnicu kod Bore Kečića i mislim na raskrsnicu kod Kupinca, gde tehnički elementi raskrsnice nisu adekvatni za odvijanje teškog teretnog saobraćaja. Novi tarifni sistem koji se primenjuje od 1. oktobra više je nego značajan za građane Obrenovca koji svakodnevno koriste javni prevoz, jer su cene karata sada daleko niže. Mi se na ovome nećemo zaustaviti, dalje u saradnji sa gradom Beogradom pokušali smo da pokrenemo inicijativu, mi ovde iz gradske opštine, o ukidanju peronskih karata. U toku su pregovori i prve rezultate očekujemo u najkraćem mogućem roku. Cena karte na liniji 914 je 89 dinara i važi 90 minuta.